Sveti mučenik i arhiđakon Lavrentije, kada pogibe papa Stefan 2. avgusta, na njegovo mesto bi postavljen Sikst Sveti, koji beše rodom Atinjanin, isprvo filozof, a potom hrišćanin. U to vreme, episkopi rimski ginuli su jedan za drugim tako, da postati episkopom u Rimu značilo je što i biti izveden na smrt. Car Dekije beše rešen da uništi hrišćanstvo i papa Sikst ubrzo bi izveden na sud sa dva svoja đakona, Felikisimom i Agapitom. Kada ih povedoše u tamnicu, reče Lavrentije papi, kuda ideš, oče, bez sina? Kuda arhijereju bez arhiđakona tvoga? Papa ga uteši, prorekavši mu da će on još veće muke za Hrista podneti i uskoro za njim poći. I zaista, čim posekoše Siksta i ona dva njegova đakona, Lavrentije bio uhvaćen. Prethodno on beše priveo u red sve svoje i crkvene stvari. Kao rizničar i ekonom crkveni, on prenese sve crkvene dragocenosti u dom neke udove, Kirijakije. Tom prilikom on isceli Kirijakiju od teške glavobolje dodirom ruku, a slepcu Kriskentionu povrati vid. Bačen u tamnicu, Lavrentije i tamo isceli od slepila nekog dugogodišnjeg sužnja Lukilija i krsti ga potom. Videći to, krsti se i tamničar Ipolit, koji posle postrada za Hrista, 13. avgusta. Kako se Lavrentije nehte odreći Hrista, nego šta više savjetovaše cara Dekija da se on odrekne lažnih bogova, to bi bijen kamenjem po licu i po celom telu, skorpionom, to jest sinđirom sa oštrim zupcima. Neki vojnik Roman, prisutan mučenju, poverovao u Hrista i bi odmah posečen. Najsad metnuše Lavrentija naga na gvozdenu lesu i podložiše oganj. Pekući se na ognju, sveti Lavrentije zahvaljivaše Bogu i rugaše se caru zbog neznaboštva. Kada predade svoju čistu i junačku dušu Bogu, telo njegovo uze noću Ipolit i odnese je najpre u dom Kirijakije, a posle u jednu pećinu, gde ga česno sahrani. Postrada sveti Lavrentije sa ostalima 258. godine.